Što se desilo sa mnom? Doktore, što se desilo sa mnom? Jel te prošao stomak? Nije. I onda se zatrpaj. Prespavaj ovdje na ovoj dasci. Tu. I onda uživaj. Ej, doktore. Šta ima? Mene još ne boli stomak. Onda uzmijemo žvaku od biku i žvačicu. Bi opio. Koje mi je maznuo pesak. Hajde. Taj pesak malo pače. Neću odgubiti. Nego treba opet 2 puta. Zabi glavu u gravel. Čekaj. Čekaj. I evo kad sam je mako, šta sada? I sada legni i spavaj. Okej.